Danas u zajedničkoj akciji pripadnici Centra javne bezbjednosti Trebinje, Uprave kriminalističke policije MUP-a Republike Srpske, Centra javne bezbjednosti Istočno Sarajevo, Centra javne bezbjednosti Bijeljina, Kantonalnog MUP-a u Mostaru i jedinica za podršku Centra javne bezbjednosti Trebinje te Centra javne bezbjednosti Istočno Sarajevo i specijalne policije MUP-a Republike Srpske pretresom objekata na više lokacija pronašli i oduzeli veću količinu narkotičkih sredstava i oružja. Cilj su bilo interesantno, dakle 16 lica gdje smo izvršili pretrese na 25 lokacija koje se uglavnom nalaze na području Centra javne bezbjednosti Trebinje. Tačnije, izvršen je pretres kuća pomoćnih prostorija koja koriste ta lica i to 23 lokacije na području grada Trebinja i dvije lokacije na području Federacije Bosne i Hercegovine, tačnije Ivanca i Mareva Ljub. Rezultate tih aktivnosti upravo vidite pred vama. Dakle, oduzeta je veća količina narkotičkih sredstava u dvije odvojene lokacije. Oduzeto je oko 2 kg praškaste materije koje svojim izgledom i morfološkim karakteristikama asocira na opojnu drogu heroin. Oduzeta je izvjesna količina marihuane koja je bila dakle upakovana u kutiju šibica namijenjena dalje preprodaje. Veća količina dakle oružja, municije, dakle vidite tu puške, pištolje, bombe, eksploziv, veći broj mobilnih telefona, dakle sve se radi o predmetima koji će poslužiti u krivičnom postupku. Jedan dio tih lica, odnosno njima se sprovodi kriminalistička obrada gdje će nakon određenih naših dakle obrade biti predati u nadležnost tužilaštvu, a u daljim aktivnostima normalno ćete biti obavešteni. Goran Zubac, načelnik Centra javne bezbjednosti Trebinje, dodao je da se na jednom dijelu lica u čijim su objektima pronađeni navedeni predmeti i droga sprovodi kriminalistička obrada, nakon čega će biti predati okružnom tužilaštvu u Trebinju, ali nije naveo o kojim licima se radi, pa čak ni njihove inicijale. U ovoj zajedničkoj akciji učestvovalo je oko 200 policajaca iz Republike Srpske i Federacije Bosne i Hercegovine.